28 tačaka dnevnog reda obeležilo je 109. sednicu opštinskog veća opštine Lajkovac. Razmatranje nacrta odluke o budžetu opštine Lajkovac za 2020. godinu bila je jedna od najbitnijih tačaka sednice. Načelnik opštinske uprave opštine Lajkovac Živorad Bojčić kazao je da ukupna planirana sredstva budžeta opštine Lajkovac za 2020. godinu iznose 1.259.000.000 dinara. Tu su prihodi milijardu i 70 miliona i imamo preneta sredstva koje se procenjuju u iznosu od 180 miliona za plaćanje obaveza iz ove godine i za poslove čije izvođenje preneto u narednu godinu i normalna usluga. Takođe, ono što je važno ovde naglasiti, a što je u skladu sa ovom odlukom u budžetu, to je ono što građane opštine Lajkovac najviše zanima i same korisnike, a vezano je za program uređenja građevinskog zemljišta u 2020. godini. Tu su, ukupni prihodi koji su planirani za ove namene 879.568.849 dinara. Zatim tu dolaze, u to spadaju praktično prihodi od rente ili naknade za korišćenje mineralnih sirovina 291.149.000. Zatim sredstvo od naknade za zaštitu životne sredine u iznosu od 31.406.000 dinara, zatim tu su prihodi primanja budžeta u iznosu od 4.653.000 dinara, zatim prihodi od novčanih kazni za prekršaje predviđene propisima o bezbednosti saobraćaja na putevima u iznosu od 13.248.641 dinar, zatim prihodi po sporazumima sa EPS-om u iznosu od 222.425.711 dinara. Takođe, obezbeđeni su i prihodi od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima u iznosu od 316 miliona dinara. Takođe, uslovno, predviđena su i sredstva, ja slobodno mogu reći da su ta sredstva sasvim sigurna, to su sredstva takođe od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima u iznosu od 240 miliona dinara, a odnose se na rekonstrukciju kompletne vodovodne mreže na teritoriji cele opštine Lajkovac. Po poslednjem sporazumu sa EPS-om, koji se odnosi na uređenje sportsko-rekreativne zone, planirana je direktna investicija ovog preduzeća u iznosu od 15.143.000 dinara kroz ekspropriraciju i uređenje tog zemljišta u iznosu od 11.809.000 dinara. Sve ostalo što se finansira iz budžeta opštine Lajkovac ostalo je na nivou sredstava iz prošle godine, rekao je Bojčić. Nije se menjalo ni za sport, nije se menjalo ni za ove ostale korisnike, tako da praktično je sve na istom nivou kao prošle godine i očekujemo da će realizacija tih sredstava u ovoj godini biti 100%. Mi smo određene radove iz ove godine preneli u narednu godinu zato što nisu završeni, je predviđeno njihovo finansiranje i projektovano bilo njihovo izvođenje u dve godine kao što je put u protićima, nisu završeni radovi na parteru bazena, nije završen pregovarački postupak za kotlarnicu i za srednju školu, ali sve to je praktično predviđeno odlukom budžetu i to su aktivnosti koje će prve biti ugovorene u narednoj godini. Članovi veća razmatrali su planove i programe rada javnih preduzeća i ustanova za 2020. godinu. Sednica Skupštine opštine Lajkovac, poslednja u ovoj godini, biće održana u petak 27. decembra od 9 sati. Pre zasedanja lokalnog parlamenta biće održana sednica Komisije za kadrovska pitanja. Time se završavaju ovogodišnje aktivnosti vezane za rad odbornika u Lajkovačkoj skupštini. Prva redovna sednica Lajkovačkog lokalnog parlamenta u novoj godini očekuje se krajem januara.